Put oslobođenja, put povjerenja. Almir Muškić iz Cerske, mimo procedura osiguranja, ušao je u zgradu opštine Srebrenica i verbalno napao načelnika Mladena Grujičića. Upućivao je prijetnje i njemu i obezbjeđenju. Muškić vodi privatni internet portal Podrinje, živi u Njemačkoj, a razlog napada na Grujičića je dodjela plakete Srebrenica Miloradu Dodiku, navode iz opštine.